Spomenik balerini Marini Oleninoj ispred Srpskog narodnog pozorišta oštećen je još u februaru, kada je radnik gradske zimske službe kašikom bagera zakačio spomenik, odnosno deo koji predstavlja stopalo. On je pokušao da provuče mašinu između oglasnog stuba i spomenika, ali u tome nije uspeo. Preduzeće Čistoća, Zelenilo i Put, uključeni u zimsku službu, nisu se oglašavali, a komunalna policija posao je prepustila policiji. Pre nego što su pregledani snimci gradskih kamera, grad se digao na noge i glasno osuđivao vandalski čin. Nakon što je potencijalni krivac utvrđen, o ovome se više nije govorilo. Marina Olenina je ruska balerina koja je osnovala balet Srpskog narodnog pozorišta 8. marta 1950. godine, a spomenik je postavljen krajem oktobra. Iako je Vajar Laslo Silađ rekao da će se potruditi da spomenik bude obnovljen, to se još nije desilo. Šta su razlozi, ne znamo, ali je jasno da je ovo jedan u nizu događaja kada se mnogo priča, a malo radi. Možda ovaj spomenik sada može da simbolizuje nešto drugo.